Dakle, kratko o jednom od najvrijednijih nakon ovih sunneta, najvrijednijom dobrovoljnom namazu, a to je jeli duha namaz, kojeg ne bi trebali ni jedan vjernik i vjernica da ostave, da se posebno zalažu, dakle, u obavljanju duha namaza. Čak se spominje od velikog broja ashaba da im je Allahov poslanik alejhi selam posebno poručivao obavljanje duha namaza. To se prenosi od Ebu Darda, prenosi se od Ebu Hurere i drugih, jeli Salmana radijallahu anhu ecmain, da im je Allahov poslanik alejhi selam govorio, su poručio nam je naš voljeni Allahov poslanik alejhi selam 3 dana u mjesecu da postimo, da klanjamo 2 rekata duha namaza i da klanjamo vitr prije nego li zaspimo. Hoćemo da idemo na spavanje i da tada klanjamo vitr. A im je dakle između ostalo posebno poručivao da klanjaju duha namaz. Također došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi selam da ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim pokorni Allahov rob. Da ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim onaj rob koji je Allahu subhanahu wa ta'ala awwab, koji je jedan pokoran. Vraća se stalno Allahu subhanahu wa ta'ala. Također došlo je u 3. hadisu, hadisi kuci, posebna vrijednost, 4 rekata duha namaza. Stoji da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, dakle hadis kuci, ko mi klanja 4 rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi od svakog zla u preostatku dana. Ko mi klanja 4 rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi od svakog zla u preostatku dana, dakle dok mi nastupi noć. Također, dobro su nam poznati hadisi u kojima se spominje da bismo trebali svaki dan zahvaliti se Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno udjeliti milostinu sadaku kada osvanemo onoliko puta koliko ima na nama zglobova, zlavaka na našem tijelu. 360 puta, pa kada su to ashabi čuli, upitali su, zar to može neko Allahu poslanik? Toliko puta da udjeli danas sadaku milostinju, pa je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, svaki tekvir, Allahu akbar, je sadaka. Svaki tehlil, la ilaha illallah, je sadaka. Svaki tesbih, subhanallah, svaki tahmid, alhamdulillah, je sadaka. A ukoliko klanjate 2 rekata, sa ta 2 rekata ćete se jeli iskupiti za sve to. Pa dakle, 2 rekata duha namaza, sa ta 2 rekata duha namaza zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala, jeli za blagodati koje nam je podario, jeli, i dakle, udjelujemo sadaku toliko puta. Također se spominje u jednom od hadisa Allahovog poslanika, alejhi selam, sam da je poslao jedne prilike jednog dana izvidnicu, konjicu, izvidnicu, jeli da izvide tamo neprijateljske snage, neprijateljske trupe. Pa su oni i napali, ashabi su napali tog neprijatelja, za kratko vrijeme ih savladali, uzeli plijen, otjerali ih i vratili se sa plijenom. Za kratko vrijeme. Pa jedan od onih koji su učestvovali u toj izvidnici je rekli, Allahov poslaniće, nikada do sada nismo ovako brzo otišli i brzo obavili, jeli, svoju misiju i vratili se sa većom nagradom, sa većim plijenom. Pa kaže Allahov poslanik alejhi selam, hoćete li da vam kažem kako ćete za manje vrijeme postići još veću nagradu? Hoćete li da vam ukažem šta da radite, pa za manje vrijeme, za kraće vrijeme postići još veću nagradu? Pa sorry, to je svakako što bismo i mi trebali. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada čovjek se kod kuće abdesti i lijepo se abdesti, uljepša svoj abdest, zatim ode u mesdžid, ode u džamiju da klanja sabah namaz, pa ga klanja i ostane u džamiji, čeka dok sunce ne izađe, kada izađe i klanja 2 rekata, tada će za to vrijeme postići veću nagradu nego što ste vi jeli postigli sada u ovoj jeli svojoj izvidnici. Oko jeli samih ovih namaza, duha namaza, jer postoji razilaženje kod islamskih učenjaka na kojem su stepenu, ali dakle, jeli, umjereno i srednje mišljenje jeste da su, oni jeli sunneti da je preporučeno klanjati, dakle, te namaze. Oko broja rekata, kao što ste čuli, postoji razilaženje. Čuli ste u hadisu Ebu Hurere, Ebu Darda, Salmana al-Farisija, da im je uporučio Allahov poslanik alejhi selam 2 rekata. Čuli ste u hadisi kuću 4 rekata. Spominje se također u drugim hadisima, hadisu Džabira radijallahu ta'ala da je klanjao 6 rekata kada je poslanik alejhi selam. Hadisu Umu Hani da je klanjao 8 rekata kada je oslobodio Meku, kada je ušao u Meku. Pa se razila za islamski učenjaci koliko se to može klanjati. Čak dakle došao u hadisu Muslima da je klanjao 4 i nakon ta 4 rekata on liko koliko je još htio
nije zabilježeno, nije zapamćeno, nakon četiri kata koliko još klanjamo duha namaza, pa se kaže najmanje je dva, najmanje je dva, a najbolje je četiri, a možeš klanjati koliko hoćeš. Najbolje je dva rekata, najmanje je dva rekata, a najbolje je četiri zbog ovoga. Dakle, iako postoji razilaženje kod islamskih učenjaka, ali zbog ovog hadisa kucija, ko mi bude klanjao četiri rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi u preostatku dana od svakog zla, jer pojedini islamski učenjaci su rekli da je najbolje klanjati četiri rekata, a može se ili klanjati još. Postoje također hadisi u kojima se spominje da je klanjao 12 rekata, međutim ti hadisi su slabi. Ti hadisi su slabi, jer ko hoće više od 4 i više od 6, jeste dakle ova hadis kod imamo muslima, dakle da je klanjao 4 i nakon toga još koliko je htio. Osnova je da se dakle i ti namazi, jeli duha namaz, dobrovoljni namazi tokom dana klanjaju 2 po 2. Kao što se jeli klanjaju i noću 2 po 2. Kao što se klanja noću namaz 2 po 2, u osnovi može dakle i 4, može i 6, može jedno onoliko koliko čovjek jeli, može da podnese i koliko jeli hoće, ali osnova dakle jer je došlo u hadisu, salatu lejli metna metna, noći namaz je 2 po 2, 2 po 2, jer isto tako i dnevni namazi, dobrovoljni namazi, duha namaz, ukoliko čovjek klanja više od 2, jeli može da klanja 2 jeli, po 2. I također, oko najboljeg vremena duha namaza također postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Pa došlo je u hadisu da je vrijeme duha namaza, najbolje vrijeme duha namaza u jednom od hadisa je došlo, doslovan prijevod, kada se papci užare od vrućine. A to je dakle kad sunce skoro dođe do polovine neba. Skoro do predpodne, dakle prije onih 15-20 minuta, kada se sunce digne. Kada se užari pjesak. Pa jedni kažu da je tada najbolje, do pred sam, dakle istek tog vremena ili duha namaza. Dopred sam istek, dakle da čovjek odgodi pa da tada klanja, dok jedni kažu shodno ovom hadisi kuciju, koji se spominje četiri kata, kao najbolji način klanjanja duha namaza, da tada na početku dana najbolji klanjati duha namaza. Ko dakle klanja na početku dana, Allah će ga zaštititi od toga vremena do, jeli pred kraj toga dana zaštititi od svakog zla. U svakom slučaju, vjernik i vjernica ne bi trebali zapostavljati makar dva rekata duha namaza. Čuli ste dakle ogromna nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko Bog da sljedeći put tako, a sa Allah poživi, govorit ćemo o najboljem namazu tokom noći, jel' noćnom namazu, budući dakle da ima mnogo propisa koji govore o njih. Subhanahu wa ta'ala.